Članovi Mešovitog hora Gradskog udruženja penzionera Adađo, koji je bio domaćin koncerta, izveli su čak 10 pesama u prepunoj većnici. Pored njih gosti koncerta bili su Dečiji subotički tamburaški orkestar i solisti, Dečiji hor muzičke škole iz Subotice, Mešoviti nemački hor Regenbogen, čiji horovođa je solistkinja Dijana Kiš Miškoljci, a korepetitor je bila Kristina Mate. Koncert je održan, zadovoljstvo veliko, svih publika je bila veoma zadovoljna, pa vidite, nama je pesma i ovi koncert život. Mi bez pesme ne možemo, jednostavno, to je naš život i velika je to radost, a posebno nam je Božić je najveći praznik za nas. Predsjednica Gradskog udruženja penzionera Dragica Lučev istakla je da je ponosna na rad hora i da im veoma znači podrška koju dobijaju od strane lokalne samouprave. Ona je istakla da je Božić najvažniji praznik ljubavi koji treba proslaviti u radosnoj i magičnoj atmosferi. Ja se ponosim sa našim horom. On za grad i za nas penzionera on puno znače. Idemo na razna takmičenja, svugde imaju dobre rezultate, disciplinovani su, a ovo našim građanom, sugrađanom koji nemaju prilike da ne znam gde da odu, malo da se zabave, da zaborave svoje bolesti. Organizator koncerta je Gradsko udruženje penzionera Subotice, a koncert je podržan od strane grada.